Poštovani gledatelji, u prošloj smo emisiji govorili o Srbima na Kosovu. Ovu počinjemo s pričom o Hrvatima koji su ovdje došli, navodno iz Dubrovačke republike, prije mnogo stoljeća, bili rudari, bavili se trgovinom i poljoprivredom. Ovo je Letnica, pristojno velika katolička crkva, a ujutru u 9 na misi malo vjernika. Većinom su to starije osobe. Čime se bavite? Ste u penziji? U mirovini? Mirovini. U mirovini. I kolika je mirovina? 75 euro. Nimamo nikoga za nas. Sad vremena više doktora nemamo. Treba nam pomoć, mi smo stari ljudi. Da radimo ne možemo. A da vas podmladimo ne možemo. Pa ne možemo. Stari smo, mi ne možemo da radimo više. A gdje su vam djeca? Djeca otišli u Hrvatsku. A od čega se ovdje živi, osim od mirovine? Samo imamo staračku penziju 75 evra. Od toga živimo. Svi imaju po 75? Da. Svi. A što vam djeca ne pošalju? Jednu čerku imamo, ona ima dosta, hvala Bogu, familije, od kuće pošalju. Nema da mi pošalju veliko. Sada kad je mala da ih pošaljila, sad nema i gotovo. Ne rade djeca, neki oštećene. Ja sam ove koje sam vidio, svi rade, imaju velike aute i veoma su bogati. Nema za sebe, ne da mi pruži pomoć meni. Odakle? Kažu da ih je od negdašnjih 500 ostalo samo 32. Šta ste? Katolik Albanac. A govorite hrvatski? Da, pomalo. Ne baš dobro. Pomalo. A otkud ste vi došli? Iz Stuble, iz Gornje Stuble. Gdje je to? Gornje Stuble ima i do 3 km odavde, 3-4 km. Da. Pa kombinirate, mi su malo na hrvatskom, malo na albanskom. Da. Pošto ima i Albanci i Hrvati ovdje, zato. Katolički svećenik Marjan Lorenci je Albanac, ali govori hrvatski. Je li istina da se u ovoj crkvi zaredila Gonđe Bojađiju majke Tereze? Je istina da je ona došla u to doba iz Skoplja tu, došla u svetište 15. augusta. I tu je ona, kao što je sama rekla, dobila poziv Božji. I tu je odlučila u ovoj crkvi Majke Božje da će odlučiti postati misionarka, odnosno časna sestra. Ovdje mi se žale da jako loše žive, je li tako? I to je istina? Tako žive i moji roditelji. Ja imam roditelji od 77 godina i oni žive od 70 euro koje dobiju. I u prošlosti smo se brinili za njih, i sad se brinemo i u budućnosti ćemo se briniti, tako da njima ne fali. Caritas, jel pomaže? Ne fali ništa što se tiče jela i pića i stanovanja. Caritas pošalju? Pajkar svakako. Znači, više je to razlog, malo smo stari. Samoća čini svoje. U 11 sati je misa na albanskom jeziku. Za Albance katolike koji su, kažu, došli iz Makedonije, kao izbjeglice. Njih je već u ozbiljnom broju. Danas ih je 20 puta više nego lokalnih Hrvata. Da Hrvati nisu nepoželjni na Kosovu, nego da je odlazak najviše ekonomski motiviran, pokazuje naša anketa sa studentima u Prištini. Na pitanje koji im je najdraži narod u bivšoj Jugoslaviji, Hrvati su dobili 1/3 glasova, 33 od 100, uvjerljivo najviše. Drugi su Makedonci sa 19, treći Slovenci 15, uz Bošnjake 14, a Crnogorce najviše voli njih 9. Svaki 10. student je rekao da ne voli posebno ni jedan narod u ex-Jugoslaviji. A onda smo otišli u Janjevo, gdje žive Janjevci. A kada u Hrvatskoj kažete Janjevci, to je sinonim za vrijedne, obiteljski povezane, često veoma bogate ljude. Ne ovdje na kosovskom Janjevu.
velika crkva za vrijeme kada je ovdje bilo 5000 katolika Hrvata, a danas ih je jedva 200. Pa, živimo. Janjevo ko Janjevo. Je li ima struje? Da, imamo. Ima vode? Ima i voda sve. Ima televizija? Da, sve. Što gledate? Koje kanale? Vi znate i albanski i hrvatski? Znamo albanski, gledamo hrvatski. Hrvati su živjeli gore, na vrhu brijega, Albanci i Romi na dnu, a Srbi su bili u polju. Danas se čini da na ovom mjestu nitko ne živi dobro. Kakva je to razlika sa Prištinom koja ubrzano korača kroz 21. stoljeće? Ova zgrada je centar za inovacije. Ime samo kaže, svi inovativni su dobrodošli. A u 4 godine pokrenuli su 80 start-upova u kojima radi danas više od 1000 mladih ljudi. This building is modern, well equipped. Who is paying the rent? We are still being supported by donors. So the Swedish International Development Agency with the Swedish Embassy in Pristina are supporting us with the core funding. But again, we are always working toward becoming self-sustainable. Examples like that I saw in Serbia also, in Bosnia, in Croatia, all over this region. Why are these donors and foreign embassies and groups financing initially these projects? Why? To make good competition? To take their jobs? Are they humanitarian? Why are they doing that, from your experience? I think each donor has its own objectives, but Kosovo's story, it's quite different from maybe some of these other countries. Kosovo has gone to war. It was completely destructed. It did not have any economy. Its educational system was quite poor. So I think the main donor objectives were in this regard, in helping economic development of Kosovo. I think we need to maybe zoom out a little bit, because I personally believe that any successful story for Kosovo will not only affect Kosovo itself, but it will affect the whole region. And this means that any country in the region should be very happy about the story which Kosovo will produce, such as we would be for any other country in the region having a global successful story. What this means is that we will tell the world that this is a region in which people can invest. This region has young people who can really produce good global startups. And I think this is the logic we need to follow. I opet se vraćam u Bonavet, u Đakovici, među one koji će stvarati budućnost Kosova. I've heard today is your birthday. How old are you? I'm 15 now. 15 now? Yeah. And when you were 14, you I designed? created this. Yeah. How did you do it? Well, we got some ideas from the internet. There's a website that the people say ideas, and we were thinking to make first we created a 3D printer. Small 3D printer, and then we needed to create some other 3D printers. So we needed the chassis. So we thought to create the CNC to create the chassis of the 3D printer. So we created this CNC, me and my friend, so we could do this, the frame. Now we learned a lot of things during the creation of this CNC, because this project is bigger than a 3D printer. So we have to work with bearings, with motors, we have to calibrate it. So we learned how to calibrate the CNC, how to use the router, because sometimes it's dangerous. So we have to make the base is going to be static, it's going to be stable. So we learned how to do that. We use step motors. We use the frame. The frame is 3D printed. So we made the frame from 3D printers. The 3D printers that we made. We have here the belt. The belt is bought online. We have the stepper motors that are NAMA 17. These stepper motors are used in many projects like the 3D printer.
So this is it. It uses a Ramsey as a controller and the Arduino as a microcontroller. And what's the purpose of this machine? I told you that the first idea was to create the other frames for the other 3D printers that we made. Yeah, but now you can use for everything. You can engrave on you can cut the wood, you can engrave on wood, you can do anything, you can engrave on the plastic and everything. Congratulations. Thank you. Where is the end? What do you intend to become? Engineer? I think, but I'm young to think about these things. You happy with your life in Đaković? Yeah, really happy because I'm more happy that Banavat is here in Đakovo, not in other cities. I hope it will be in other cities, but I'm more happy that it's on my hometown. I sada naša anketa sa studentima u Prištini. Koliko su liberalno internacionalni bili stupili u brak s osobom druge nacionalnosti? Ne bih, reklo ih je 43. Da, bih, također 43. Možda, reklo je 6, a ostali nisu odgovorili na ovo pitanje. What do you think? Your first car will be bought by your father or you'll buy your car yourself? Of course, I think my father. Okay. And besides English, do you speak something else? I understand Turkish, Spanish, but I can't really answer if they ask something, but I can understand their language. What do you understand better, Turkish and Spanish or Serbian? I don't understand Serbian. I understand only Turkish and Spanish and English, of course. Would you marry a person of another nationality, ethnic group? I don't know. I haven't think about that. I'll ask the class now. Listen carefully. I'll speak very slowly. If in your class there was a test, an exam, a test, and you see that your classmate is copying from you the answers, because you are a good student, you know the answers, and the next one to you is copying. Who of you would report that to the professor? Lift your hand. Who would be the one to say, Mr. or Mrs. Professor, Fatmi is copying from me? Who would do that? I have to say something before I will answer. At least at us, it's not. Would you do that? I wouldn't allow. For example, I wouldn't allow him to copy me because I wouldn't give him something better. He just will think that all his life he has to copy the others. He wouldn't think to work in his own or to do something different. He always would think that he will. For example, he can finish the university by copying, but he can't get any work after he will finish the university. So I think it's not important only to copying. It's important what you learn. Of course, but is there anyone who would report? Anybody? Just you? Okay, we are in the university now, so we are grown up enough, I think, to know that copy is not a good thing, and we don't have to copy. I think like that. U svome ustavu Kosovo je građanska država. Ne piše da je to država albanskog naroda i drugih koji tu žive. Poput Crne Gore, to je država građana. Kako to komentira predsjednik Hashim Tači? Ne kemi filluar luftën për liri dhe pavarësitë Kosovës dhe ato objektive kemi realizuar. Jo përmendet, serbet kanë filluar me idenë e tyre të çmendurisë, mund të themi lirisht të gjithë serbet në një shtet, duke filluar luftat në Sloveni, në Kroaci, në Bosnë, në Kosovë. Ka dështuar ajo ide dhe ai që pretendon sot me ndërtu shtet etnik në Ballkan është i dështuar. Është rrezik shumë për këtë paqe dhe stabilitetin në rajon, prandaj mendimi
opinionit dhe filozofia, vizioni në politikë është që të krijojmë një rajon të hapur, pa kufi, të modelit evropian dhe në asnjë rrethon të pretendimit për ndryshimin e kufive apo ndërtimin e shteteve etnike. Unë nuk i besoj ides se mund ndërtohet shtete etnike në këto rrethona në Ballkan. Në Evropën e lirë kanë dështuar dhe në tërë botën e lirë, mund të themi lirë, se ka dështuar projekti apo ide të ndërtimit të shteteve etnike. Unë nuk e di në Evropë se cili shtet nuk ka komunitete tjera për posë mazhorancës etnike që mund të ketë. As Gjermanët nuk jetojnë në një shtet të vetëm. Spomenici po Prištini su raznovrsni i održavaju mnoge povijesne i političke opcije. Zanimljiva je teza bivšeg albanskog političara u Jugoslaviji, Azima Vlasija, da zapravo u borbi kosovskih Albanaca za samostalnost i samobitnost nije bilo opcije samostalna država. Tvoja generacija je propatila dosta i ti si bio u zatvoru pod Miloševićem i mnogi su bili u zatvoru na desetine tisuća, pa možda i stotine tisuća. I na kraju kad se sve ovo završilo, kad gledaš ovo Kosovo danas, je li se isplatilo? Svakako da se isplatilo boriti se za očuvanje samobitnosti. Ja pripadam generaciji koja se borila za očuvanje identiteta samobitnosti Kosova, istorijskog, kulturnog, etničkog ili multietničkog. Sad, nas je bilo različitih struja. Bili smo oni koji smo mislili u onoj Jugoslaviji, koja se razlikovala od mnogih drugih komunističkih zemalja, kao federativnoj zajednici, da budemo ravnopravni sa drugima, a u budućnosti što bude sa drugima, mi da imamo pravo da odlučujemo o sebi. Ajde da kažemo za republiku u onoj Jugoslaviji. Bila je druga struja albanskih patriota čija je vizija bila nacionalno ujedinjenje, odnosno ujedinjenje sa Albanijom. Vidite, nije se desilo ni jedno ni drugo, nego se desilo ono treće. Bukvalno nije postojala politička formacija među Albancima, legalna ili ilegalna, koja je imala u svom programu Kosovo kao nezavisna država sa granicom prema Albaniji, kao prema Makedoniji, kao prema Srbiji ili Crnoj Gori, ali eto, to se desilo. I mi smo sada, kao manje više, kao sve ove male države u regionu, nastale od bivše Jugoslavije. Kad me pita i ja idem po regionu puno, ostalo ona navika, pitaju me kako je na Kosovu, kažem uklapamo se u balkanski prosek, nismo više poseban slučaj. Zato je važno što o budućim odnosima s Albanijom misli predsjednik Tači. Raportet të janë vllazërore, janë edhe raporte ndërshtetërore. Shqipëria është pjesë e NATO-s, ne jemi në rrugë për NATO. Shqipëria po punon që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, po punojmë edhe ne si shteti Kosovës. Jemi dy vende sovrane. Kosova është shtet multietnik, atë dhe gjithë qytetarëve të saj, pa dallim etnik. Mendoj që as Tiranasi, as Prishtinasi nuk ndihen inferior me njëri tjetrin, as të kompleksuar me njëri tjetrin. Ne plotësojmë njëri tjetrin, kështu që nuk mendoj që ka dallime në kuptimin e një mentaliteti të fuqishëm të dallimeve etnike, geg apo tosk, apo të qenë shqiptari i Kosovës dhe shqiptari i Shqipërisë, apo i Malit Zi, apo i Ulqi, Macedonisë, apo i Preshevës, por natyrisht ka dallime nuancash rajonale, si ka çdo kombë. Unë kam jetuar në Zvicër dhe kam përjetuar këto dallime, qoftë nga Berni në Appenzell, në Zyri, qoftë në atë artikuluar në gjuhës, qoftë në
natyrisht në sjellje, secili rajon ka të traditat e veta të trashëguara, por këto gjëra dhe këto dallime të vogla i kanë çdo kom, por mund të them se kombi shqiptar është për shkak të ndoshta të vujtjeve të gjata që ka përjetuar, është mes veti me i lidhurin në rajon, por respekton kornizat dhe orientimin politik. Për asa flamuri kombëtar i Tiranës, apo i kryeministrit, apo i presidentit të Shqipërisë, flamuri kombëtar është edhe imi, sepse unë kom luftuar me flamurin kuqezi, me flamurin kombëtar dhe kemi fituar betejën e Kosovës së lirë, ndërsa tash jemi vend sovran dhe jemi dy shtete dhe respektoj respektoj dhe ndihem shumë krenar me flamurin kombëtar, por respektoj dhe ndihem shumë krenar edhe me flamurin shtetëror. Međutim, osim bivših komunista koji su htjeli republiku i pristaša Hašima Tačija koji su u većini i zadovoljni su s državom Kosovo, postoji jaka skupina Samoopredjeljenje koja zagovara ujedinjenje s Albanijom. A neće ni da čuju za zajednicu srpskih općina na Kosovu. Your name, Vesnik, means noble. Noble, yes. In your Facebook profile, you say arrogant. Correct? Yes. One of the things, yes. In a society that we live at the moment, I'm sort of forced to be a bit arrogant because this country is run by some people who do not understand the normal language, so you have to be arrogant towards them to understand you. So I sometimes say, the people who are running this country, you're up here and they're down there, and to make them understand you, you have to go down and fight with them and then come back up. You know, that makes me a bit arrogant than it's expected, but I'm not that bad, actually. I understand that your two major points is stop the idea of the community of Serbian municipalities, and the second one, unite all Albanian space and ethnic territories that were taken from you in 1912. Our main idea was to create a proper country that Kosovo should be. A developed country, a country recognized by the entire world. And this is our main goal and our main issue. Future issues, and one of the issues that stops this is the association of Serb municipalities. We don't mind an association of Serb municipalities as an NGO. There are associations of municipalities everywhere. But this deal, this particular deal, which we are opposing, is more than that. It's not just an NGO. It gives this association power that can, in the future, create something that we call Bosnization of Kosovo. Something that would create... Yes, Bosnification? Bosnification of Kosovo, which is something that could create another Republika Srpska within Kosovo. Za potpredsjednika vlade Kosova iz redova srpskog naroda, zajednica srpskih općina je dogovorena stvar. Ja pretpostavljam da je vaša želja i cilj zajednica srpskih općina. Kad to kažete političkim Albancima, mislim, oni kažu da ne dolazi u obzir da to sliči na Republiku Srpsku i da je to bosnifikacija Kosova, da oni ne pristaju. Je li vama to u redu da bude zajednica srpskih općina? Zajednica mora da se formira zato što je ona dogovorena u Briselu. U briselskom sporazumu postoji štošta što je dogovoreno, što apsolutno nije bilo prijatno za Srbe da se sprovede, što je značilo manje prisustvo i određenih institucija srpskih na ovom prostoru, što je značilo određene stvari i procese koji apsolutno nisu bili prijatni za Srbe. Zajednica srpskih opština je neophodna da bi Srbi ovdje preživeli. Mnogi koji se bore protiv zajednice zapravo se bore protiv opstanka srpskog naroda na ovom prostoru. Ako odete u bilo koji katastar, u bilo koju opštinu, vidjet ćete da najveći broj transakcija kupoprodaja nepokretnosti jeste na relaciji gde Srbi prodaju Albancima i odlaze sa ovog prostora. Svi oni koji žele da
ovaj prostor ostane bez kosovskih Srba, a to će se neosporno desiti ukoliko ostanemo u ovakvom političkom okviru, ukoliko imamo samo ovoliko političkog uticaja i institucija u svojim rukama, Srbi će nestati sa ovog prostora i nedvosmisleno će oni koji su sanjali san o etnički čistom Kosovu bez kosovskih Srba i drugih dočekati to. What's your position on the Association of Serbian Municipalities? Kjo që keni dëgjuar është komplet e paqëndrueshme. Ne kemi pranuar dokumentin e presidentit të saj mbase se le edhe kemi shpallur pavarësinë e Kosovës. Dhe në këtë dokument përfshihet themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, që do të jetë sipas kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës dhe standardeve të qeverisjes evropiane. Prandaj më tepër është një kauzë e paqen politike se sa një realitet. Ne në asnjë rrethon nuk do të lejojmë bosnjakizimin e Kosovës. Nuk do të lejojmë autonomi kushdo që kërkon. Nuk do të lejojmë Republika Srpska. Kosova është një, unike, si tërsi teritoriale dhe është vend sovran. I to je bilo sve u idućoj emisiji Sjajna televizija Klan po arhitekturi i idejama ovoga čovjeka Batuna Hadživa. Govorimo o rađanju sporta na Kosovu, Majlinda Kelmendi zlatna medalja iz Rio de Janeira, Fadil Vokri, predsjednik Nogometnog saveza, u ilegali i danas. Tko šiša Hašima Tačija, taj šiša i mene. Priča je s Drenom iz Prištine. Modna dizajnerica Kika Rugova i još jedna povratnica iz Amerike na Kosovo. I još nekoliko zanimljivih priča. Poštovani gledatelji, doviđenja.